U današnjem video radu razmatramo koliko je izvesna kupovina francuskih višenamenskih borbenih aviona 4,5 generacije Rafale. Kako je francuski dnevni list Libération objavio, a Tango Six preneo, da Srbija i dalje pregovara o kupovini višenamenskih borbenih aviona Rafale. Autorka ovog lista istakla da su pregovori u vezi kupovine francuskih borbenih aviona Rafale u veoma poodmakloj fazi i da je vojni pilot iz Srbije leteo na Rafalu u julu ove godine i to najverovatnije u Francuskoj. Taj prvi let je bio let upoznavanja sa borbenim avionom koji Srbiji nudi francuski proizvođač Dassault i predstavlja marketinšku aktivnost ove kompanije, a ne test let kako je objavila dopisnica francuskog lista Libération. Od prošle godine, kada je prvi put u medijima objavljena vest da je delegacija Srbije u pregovorima sa proizvođačem borbenih aviona Dassault, poznata i činjenica da će Srbija nabavku Rafala sprovesti bez javnog nadmetanja više proizvođača borbenih aviona, za razliku od 2012. godine kada je ratno vazduhoplovstvo nakon dobijenih odgovora na zahteve o informacijama RFI, koje je poslalo Ministarstvo odbrane Srbije na adrese svih većih ruskih, evropskih i američkih borbenih aviona, MiG-a, Suhoja, Dassaulta, Airbusa, Boeinga, Saaba, Lockheed Martina, napravilo rang listu ponuđača na kojoj su francuski proizvođač Dassault i Rafale bili prvi kandidat za novi borbeni avion srpskog ratnog vazduhoplovstva. Navodno bi kupovina borbenih aviona Rafale za vojsku Srbije trebala da se obavi kako je ranije predsjednik Srbije izjavio da bi ugovor o nabavci francuskih borbenih aviona mogao biti zaključen krajem ove ili sledeće, odnosno 2023. godine, pa bi kupovina mogla da bude objavljena od 19. do 25. juna sledeće godine na sajmu Le Bourget. A koliko je izvesna kupovina bar jedne eskadrile od 12 novih borbenih aviona Rafale u najnovijoj verziji F4? Odluka srpskog rukovodstva o potpunom modernizovanju srpskog ratnog vazduhoplovstva novim borbenim avionima, i to bar dve eskadrile višenamenskih borbenih aviona, je doneta prije početka ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini februara ove godine i izbijanja najveće ekonomske krize koja se nadovezala na ekonomsku krizu izazvanu svetskom pandemijom koronavirusa. Zato se postavlja pitanje da li će Srbija biti u poziciji da u narednih par godina izdvoji iz budžeta Republike Srbije više od 1,5 milijardu evra samo za kupovinu borbenih aviona, s obzirom da će u narednih par godina najveće stavke u budžetu Srbije predstavljati izdvajanja za kupovinu energenata i održavanje socijalnog mira u zemlji. Ne treba prenebregnuti ni činjenicu da posle 1. novembra može doći do eskalacije sukoba na Kosovu i Metohiji zbog preregistracije vozila koju ondašnji Srbi bojkotuju, a koju će prištinske vlasti na silu sprovesti, što može dovesti do oružanog sukoba između lokalnih Srba i kosovskih bezbednosnih snaga, u čemu sam ja pravio video rad koji možete pogledati klikom na link u desnom gornjem uglu ekrana. Ako se desi sukob na Kosovu i Metohiji, to znači dodatno ekonomsko posrtanje Srbije i njena ekonomska i politička izolacija od strane zapadnih zemalja, uz moguću vojnu intervenciju NATO. A koliko Srbija može da čeka eventualno kupljene borbene avione Rafale? S obzirom da Srbija ima 7 modernizovanih borbenih aviona MiG-29 jednoseda na standard SM+, 3 delimično modernizovana dvoseda MiG-29 verzije 951 i 4 jednoseda verzije 913 iz beloruske donacije, koji su svi modernizovani u manjem obimu na standard SD, pa je time srpsko ratno vazduhoplovstvo obezbedilo preživljavanje svoje lovačko-bombarderske komponente, uključujući tu i jurišne avione J-22 Orao, do početka sledeće dekade. Da li je moguće da se Srbija u posljednjem trenutku predomisli i ne posluša struku, pa odustane od najavljene kupovine francuskih borbenih aviona Rafale?
Kao što se zna u javnosti od pre par nedelja da su specijalni francuski predstavnici koji je predsjednik Macron imenovao za pregovarački proces Srbije i takozvano Kosovo u Briselu, su zatražili od srpskih vlasti da prizna Kosovo kao državu, da bi Srbija za uzvrat dobila ubrzani prijem u Evropsku uniju. To je prvi javni potez zapadnih političara koji su javno potvrdili ono što se u Srbiji već odavno nezvanično zna, pa bi zbog toga Srbija mogla da promeni politički kurs i obrati se kineskim proizvođačima borbenih aviona koji nisu pod sankcijama Zapada, što ostaje da se vidi. A šta vi mislite, da li će Srbija kupiti odlične i preskupe NATO borbene avione ili će se ipak odabrati neki drugi tip borbenog aviona za srpsko ratno vazduhoplovstvo?